juče u Novom Sadu u organizaciji Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine i CESKE, Centralnoevropske inicijative za prekograničnu saradnju, održana prva u nizu međunarodna konferencija sa temom nove mogućnosti u prekograničnoj saradnji u Srbiji. Vrlo važna konferencija za novi period koji je pred nama do 2020. godine i kasnije, pošto kohezivna politika je visoko u agendi evropske politike, jedna od najvažnijih evropskih politika, i Srbija u postupku pridruživanja Evropskoj uniji i otvaranju poglavlja u razgovorima sa Evropskom unijom, vrlo važan deo je upravo regionalna i prekogranična saradnja. Upravo je to i bio motiv da Euroregion Nišava juče u Novom Sadu učestvuje na međunarodnoj konferenciji na poziv CESKE. Poznato je da Pirot neguje jako dobru prekograničnu saradnju. Niz projekata, saradnja sa opštinama i gradovima iz Bugarske, iz svega ovoga, koliko se može unaprediti ova saradnja i podići na viši nivo? Upravo Euroregion Nišava ima tu svoju ulogu, a to je da stvorimo i izgledimo jednu institucionalizovanu prekograničnu saradnju. Za razliku od programa prekogranične saradnje, Euroregion Nišava, dakle, se bavi institucionalizacijom prekogranične saradnje, a cilj svih nas koji smo u Euroregion Nišava je pre svega interes građana koji žive u pograničnim područjima Srbije i Bugarske, da se unapredi kvalitet života u pograničnim područjima Srbije i Bugarske, i Madridska konvencija, koja je praktično pravni okvir u Evropi za provođenje programa prekogranične saradnje, je tek 2016. godine ratifikovano u parlamentu Srbije i ona pruža niz alata i instrumenta koji omogućavaju mnogo efikasniju, bolju i održiviju prekograničnu saradnju i omogućava institucionalizaciju i pravno regulisanje prekogranične saradnje.